Novoizabrani predsjednik Skupštine mjesne boračke organizacije Pale Saša Knežević rekao je da su se demobilisani borci i članovi porodica poginulih boraca okupili da ostvare svoje pravo, da biraju i da budu izabrani. Većina nas koji smo učestvovali u ratu, učestvovali smo iz nekog drugog razloga i mnogo prije nego što je formirana vojska Republike Srpske i da smo čekali da se formira vojska, danas nikoga od nas ne bi ne bilo. Vjerovatno po istoj toj logici mi smo mislili da smo po nekakvom principu po kojem su nas učlanjivali u pionire i u mladince, svi mi koji smo učestvovali u ratu i članovi boračke organizacije. Kada smo saznali da nismo, evo, odlučili smo da se učlanimo i da vidimo što možemo da učlanimo za ovu populaciju. U svim mjesnim odborima boračke organizacije Pale bit će provedeni novi izbori, odnosno poništeni izbori koji su u boračkoj organizaciji Pale provedeni 2019. godine, najavili su iz inicijativnog odbora. Dakle, dosta je vječitih predsjednika, dosta je vječitih članova, borci će barem jednom godišnje ili dva put imati priliku da biraju svoje predstavnike u boračkoj organizaciji. Iz boračke organizacije opštine Pale prije nekoliko dana su se oglasili saopštenjem za javnost koje je potpisao predsjednik opštinske boračke organizacije Mihajlo Parađena, u kojem su istakli da se moraju primijeniti zakonski i podzakonski normativi prema kojima skupštine gradskih i opštinskih boračkih organizacija donose odluke i provode izbore u mjesnim boračkim organizacijama. Iz boračke organizacije opštine Pale protiv inicijativnog odbora najavili su pokretanje spora kod nadležnih organa.